Gospodine Mićivoda, na koji način se obavještava javnost da postoji opasnost od poplava? Šta ste vi dužni po zakonu da uradite? Zakon o vodama je rekao da su agencije dužne da kroz svoje aktivnosti, kroz razvijene sisteme obavještavaju javnost o mogućim poplavnim događajima, odnosno vanrednim hidrološkim stanjima. Situacija je takva da pored toga mi imamo i razne naše memorandume, odnosno naše aktivnosti koje smo razvili i operativne planove za zaštitu od poplava, što sve utiče na to da na koji način i kako ćemo mi sve to pripremiti, informaciju koja bi bila dostupna javnosti u što kraćem vremenskom roku. Jednostavno, znači, kad meteorološka prognoza najavi situaciju sa padavinama, mi analiziramo sve raspoložive sisteme, a već sam rekao da imamo kako evropski, tako regionalni i nacionalni sistem za prognozu i rano uzbunjivanje, i na osnovu podataka koje imamo u realnom vremenu sa stanica, na osnovu podataka o vremenskim meteorološkim situacijama, sagledamo situaciju, koristimo i druge raspoložive podatke koje imamo u okviru informacionog sistema voda i onda odlučimo da li ćemo i na koji način napisati obaveštenje o vanrednoj hidrološkoj situaciji. To obaveštenje se obično daje za period od 3 do 5 dana unaprijed. I to kad uradimo to obaveštenje koje prođe kroz čitav kolegi u Agenciji za vodno područje rijeke Save, nadležni kolege koji trebaju to pregledati, propratiti, onda se to obaveštenje dostavlja kako nadležnim institucijama koje su zadužene za upravljanje u tim kriznim situacijama, od Ministarstava sigurnosti, Federalnog ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, svih nivoa civilne zaštite, tako i svim raspoloživim medijama, televizijama, radio stanicama, i na kraju se i to obaveštenje objavi na našoj web stranici koja je 24 sata, jel, da javnosti omogući pregled tih podataka. I to je jedan proces koji mi svakodnevno radimo. Povremeno, naravno, kasnije mi gledamo i pratimo situaciju koja se dešava, kako se to sve odvija, da li je onako kako smo predvidjeli, odnosno kako smo prognozirali, i u međuvremenu izvještavamo nadležne organe, javnost, medije o situaciji, o trenutnoj situaciji koja se desi i o informacijama koje se na terenu dešavaju i prikupljaju sa stanica. Gospodine Mićivoda, ako sam dobro shvatila gospodina Prljaču na početku razgovora, vi ste jedno takvo saopštenje i izdali 2. oktobra. Da, to je bio početak. Znači, mi smo već prije 2. oktobra analizirali situaciju, obzirom da su meteorolozi najavljivali padavine, i na osnovu toga smo sagledali situaciju i napisali smo obaveštenje za 2. oktobar koji je važio u periodu od 3. do 6. oktobra, i kako je kolega rekao, on je više pokrivao na osnovu svih tih informacija koje smo izanalizirali. Tad smo pripremili informaciju za vanredno hidrološko stanje koje se prije svega odnosilo na sliv rijeke Une, Sane i Sanice. Međutim, vidjeli smo da će i na drugim područjima biti kiše, obimna kiša, naročito dole na slivu u Hercegovini, na slivu Neretve, odnosno Neretvice. Međutim, te padavine su se pomjerile gore i prema Srednjoj Bosni, prema kantonu, Srednjobosanskom kantonu, i zahvatile su područje Fondičke rijeke, odnosno sliva rijeke Lašve, i vidjeli smo šta se desilo i na rijeci Kreševici, odnosno Lepenici, da smo i tamo imali vanrednu situaciju i vanredno hidrološko stanje. Znači, ono što smo i rekli u tom obavještenju od 2. oktobra, to se tako i dogodilo, tako da je prognoza bila poprilično tačna. Znači, informacije koje smo i mi dobili i koje smo plasirali javnosti su rekle da će biti vanredna hidrološka situacija, i to je, nažalost, tako i bilo.